Za velike i male ljubitelje najpopularnijeg sporta na planeti, Big Pazova proteklog vikenda je pripremio nezaboravan fudbalski vikend. Organizatori su parking pretvorili u mini fudbalski teren i postavili sportski radar za merenje brzine šuta, a za dodatnu zabavu pripremljen je i veliki fudbalski pikado. Poenta je da animiramo klince, što ajde kažemo mlađe, one od do 7 godina i one starije do nekih 20 godina, da dođu da se druže sa nama, da igraju pikado, gol preciznosti ili možda čak i da šutiraju jako, da vidimo koji je najbrži šut koji imaju. Mali fudbaleri koje smo zatekli na Bigovom terenu nisu hteli da govore u kameru, ali su zato bili maksimalno koncentrisani na loptu. U jednom danu prođe sigurno preko 100-150 dece koji se oprobaju, gađaju, neki hoće da se takmiče, neki neće, naravno velika većina koji hoće, ali u svakom slučaju pozivamo sve da dođu u kojem god da smo gradovima, u Big Shopping centrima u celoj Srbiji, da dođe da se druže sa nama i da se igraju. U kojim ste još gradovima bili osim u Novoj Pazovi? Bili smo u Kruševcu, u Obrenovcu, Kraljevu. Da li bude dobar odziv? Da, bude baš, na primjer u Kruševcu imalo baš dosta gužve. Svako je imao priliku da pokaže svoju fudbalsku veštinu, a vredne nagrade stigle su od Bigovih prijatelja iz Đak Sporta, Sport Visiona i Planete Sport.